Crveno svjetlo na semaforu pojedincima nije jasan pokazatelj da se zaustavi. Ograničenja brzine im ne znače mnogo, voze po svojoj volji, ugrožavajući druge učesnike u saobraćaju, a naročito pješake. Katastrofa, to znamo svi, nemam, čovjek riječi da kaže. Svjedoci smo svih ovih ubistava i nesreća i što kažete, uvijek mladi ljudi. To je da li bez vozačke ili sa vozačkom, više nije ni važno, ali užas. Čovjek lijepo zanijemi. Mislim da su djeca onako silna, boga mi odrasli. Posljednju predstavu bahate vožnje priredila je BH influencerka. Kroz sarajevsko naselje vozila je brzinom 108 km/h gdje je ograničenje 60. I sve je to dokumentovala na društvenim mrežama. Zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo Sanela Klarić kaže da je to javni šamar svima. Otvoreno hvaljenje nesavjesnom vožnjom javni je šamar i ponižavanje i građana, ali i policije. Očigledno je da snimanje i objavljivanje samog sebe u prekršaju govori da ne postoji strah od sankcije. No, sankcije su uslijedile. Novčana kazna od 400 konvertibilnih maraka, oduzimanje vozačke dozvole. Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Admir Katica navodi da je nedopustivo što saobraćaj za mlade predstavlja određenu vrstu egzibicionizma, te da su potrebne značajnije sankcije. Stalno djelujemo preventivno i represivno prema vozačima. Neophodno nam je da se izmijene ovi saobraćajni propisi, posebno sankcije, posebno za bahatu, obijesnu vožnju i smatramo da bi po tim uslovima bili još efikasniji. No, nije pomenuta influencerka začetnica divljanja na BH cestama. Mnogo je onih koji su bahatom vožnjom usmrtili ili ugrozili nevine osobe. Simptomatično je što su takvi vozači mahom mladi ljudi. Penzionisani policajac Dragan Mijoković kaže da su svi oni koji u gradu voze 100 km/h u stvari potencijalne ubice. Ne ubijaju auta, ni Golf dvojka, ni Porsche. Ubija onaj ko vozi recimo 108 km/h po gradu. To pokazuje tu jednu agresivnost koja se kod mladih ljudi ne manifestuje samo kroz brzu vožnju, nego kroz puno ovih nekih raznih stvari kojim svjedočimo. Pa su tako među mladima prisutni popularni TikTok izazovi, prilikom kojih se stavlja život na kocku, a ova pojava karakteristična je za cijelu regiju. Pa smo vidjeli raznorazne trke gdje se Mercedesi zabijaju u pješake u Zagrebu, u Beogradu, u suprotnom smjeru, ljudi voze i tako dalje. Dakle, to sve nam govori da nove generacije trebaju savremeni pristup prilikom edukacije, prilikom da im se skrene pažnja koliko je odgovorno učestvovati u saobraćaju i da tim definitivno se ne kockaju sa kaznom koja kolika god daje može se platiti, nego sa svojim i tuđim životima koji zaista u svakom slučaju nemaju cijenu. Azra Spahić i Alma Suljić posljednje su žrtve bahate vožnje na sarajevskim ulicama. Nažalost, na isti način mnogo života ugašeno je i prije njih. I ko zna koliko će još nevinih stradati dok se ne promijeni savjest nesavjesnih vozača ili dok se ne uvedu rigoroznije kazne. Dragica Gajić, N1, Sarajevo.